Velika oštećenja koje su prošlogodišnje poplave prouzrokovale na saobraćajnu infrastrukturi, zatim pojave klizišta, gubici u poljoprivredi i tako dalje, samo su neki od problema koji su tada zadesili šire područje opštine Tesliće. U Žarkovini voda je oštetila most koji je najkraća spona između ove i još nekoliko mjesnih zajednica sa administrativnim centrom opštine. Mještani dobro upoznati sa svim problemima koji su odugovlačili sanacione radove, više su nego zadovoljni što su aktivnosti na rješavanju ovog za njih najbitnijih problema počeli. Mnogo značajan je radi toga što žila kucavica koja je ne samo za Žarkovnu, nego za sva sela tamo koja su iza Žarkovne, a ti sela ima dosta i to je množija naroda koji koriste ovaj most. Krenula je, hvala Bogu, akcija popravka mosta. Bilo je vremena, ali sad stvarno ovo ujesen, to je sve rizik bio. Treba zahvaliti se našem načelniku Miličeviću, što je puno truda angažovao preko svojih saradnika da se taj most riješi. Za sanacione radove mosta u Žarkovini iz opštinskog budžeta je izdvojeno 115.000 konvertibilnih maraka. Prema riječima načelnika opštine Milana Miličevića, uslova za raniji početak radova nije bilo zbog neophodne procedure pribavljanja finansijskih sredstava i izbora izvođača radova, ali vjeruje da će predviđeni rok za završetak rekonstrukcije mosta biti ispoštovan. Radi se o vrlo povoljnim kreditnim sredstvima koji su realizovana preko Ministarstva poljoprivrede i duga je bila procedura zaista, na što opština Teslić nije mogla utjecati na kakav način. Dakle, vrlo duga procedura ostvarivanja prava na ova kreditna sredstva koje je opština Teslić dobila za sanaciju šteta od poplava, pa onda duga je bila procedura koju je nadležno ministarstvo provodilo za odabir izvođača i evo napokon, nakon svega, u sve naše urgencije došlo je do radova. Ja se zaista nadam i evo apelujem i na izvođača da se iskoriste ovi dani koji su još uvijek povoljni za gradnju, da se most završi u predviđenom roku, a rok je ukupno, znači po ugovoru, 30 dana. S obzirom da je građevinska sezona na izmaku, načelnik Tesličke opštine za narednu godinu najavio je radove na sanaciji korita rijeke Velike Usore od gradskog mosta do naselja Margita. Sva potrebna dokumentacija je urađena, a sredstva su obezbijeđena u dogovoru sa nadležnim ministarstvom, rekao je Miličević.